Paraćinsko pozorište godinama nije učestvovalo na festivalima, a onda je dobilo dva poziva. Paraćin se pojavio pre svega u petak u Loznici, to je festival šesti po redu, što znači da već ima neku tradiciju glumačkih ostvarenja iz cele Srbije. I u subotu smo nastupili u Batajnici na festivalu malih formi, kako oni popularno zovu taj festival MP4 Fest. Paraćinsko pozorište je tako nastavilo tradiciju predstavljanja svog grada u najlepšem svetlu, a njegov glumac Tomica Đorđević osvojio je dve nagrade. Nagradu publike za glumca večeri i nagradu stručnog žirija za najboljeg glumca festivala. Ono što je interesantno, a to je da je nas troje bilo nominovano iz Kaskadera, iz naše predstave, Daca Šoškić, Bratimir Stevanić i ja. Kažem, eto, sreća je, ja normalno jedino tu nagradu prihvatam kao kolektivni čin, da je to nagrada našem pozorištu u stvari, jer nas je 14 na sceni, nije važno ko igra glavno ili svi šrafovi, svako je veoma bitan za predstavu i to je najvažnije. Đorđević podsjeća da je prošle godine nagrada otišla u ruke glumice iz Paraćina. Da napomenem da je prošle godine na ovom istom festivalu u Loznici u predstavi Jagodinskog pozorišta naša Tanja Makmutović dobila nagradu za glavnu žensku ulogu. Znači da Paraćin ima potencijala da neguje i da održava jedno jako i dobro pozorište. Ovakvi uspesi su podsticaj ne samo za glumca dobitnika, već i za celo pozorište. Ovakav neki uspeh treba da bude podsticaj da se što više i programski pozorište raširi, da ima veći broj premijera. Đorđević je nagradu dobio za ulogu Mila Šejina u predstavi Kaskader, koju će ove godine odigrati jubilarni 50. put.